Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U emisiji Iza ekrana danas govorimo o novim vijestima u 17 sati na prvom programu. O glazbenom šou Do posljednjeg zbora. Bili smo na novinarskoj projekciji filma Ljudoždar vegetarijanac. A u rubrici Zajedno smo rasli ugostili smo barda, poezije i glazbe Arsena Dedića. Ali prije svega prisjetimo se naše drage kolegice, neponovljive zvijezde i nada sve tople i drage osobe. Helge Vlahović-Brnobić. Prošle godine u našoj emisiji gostovala je u rubrici Osobna priča. Pa ćemo ovom tužnom prigodom ponovno vidjeti što nam je Helga tada rekla. Ponesite na put zvan život, duh valcera i polki, plešite kroz život, čuvajte u srcu one i ono što vam je milo. A kad postane preteško, sjetite se kako to kaže Scarlett O'Hara. Sutra je novi dan. Uručujući 2009. godine zlatno odličje za zasluge Republike Austrije, Helgi Vlahović-Brnobić, ravnatelj Austrijskog kulturnog foruma u Hrvatskoj, Christian Ebert, spomenuo je da otkad je u Hrvatskoj, prvoga dana u godini sluša njezin komentar novogodišnjega koncerta iz Beča. Taj posao uistinu damski obavlja već više od 3 desetljeća. Moram priznati da je to i veliki užitak, zaista je, to nije posao više, to je zaista obostrani užitak. Ja vjerujem kako za gledatelje koji su se zaista pretvorili, ja bih rekla, u poštovatelje tog koncerta i to onda pobožno gledaju svake nove godine ujutro, tako i za mene koja to isto tako pratim i moram naravno to pratiti, usuđujem se reći, malo manje opušteno, ali... je zaista ugodno. Danas nam Vica Vukov pjeva prvo nagrađenu kompoziciju sa... O Helginoj karijeri ima se što reći. Karijera koja je posebna po svojoj raznolikosti i raznovrsnosti u različitim segmentima programa i koja traje pola stoljeća. Kad sam ja počinjala, to je bilo 64. nije bilo toliko grafike. Mi smo zapravo bili one osobe, ona lica po kojima je televizija postala prepoznatljiva. I to je bio taj najavljivački posao. I s tim sam počela. To je zapravo bio moj prvi dodir s kamerom i s mikrofonom, osim što sam nekoliko mjeseci prije toga hospitirala na radiju i učila taj zanat, naravno od vrsnih učitelja. A onda kasnije bilo mi je zgodno što sam mogla raditi i zabavno glazbene emisije, pa mozaične emisije. Radila sam ono što je dosta važno za našu televiziju bilo da se predstavimo u inozemstvu. To su bile takozvane duplex emisije s Austrijom i s Njemačkom. Bilo je jako puno i duplex emisija Radio Zagreba tadašnjeg s nekim stranim radiostanicama, sa Radio Duisburgom ili Bremenom ili München ako hoćete i tako dalje. Dakle, bilo je tu puno međunarodnih programa, tako da sam, ja bih rekla, tu izvještila tu sposobnost da više jezično vodim neke programe. I naravno, krasna iskustva su bila sa jadranskim susretima, recimo to je bio posao na terenu, bila je emisija Jugoslavija Dobar dan, koja će se sigurno sjetiti gledatelji koji su negdje tu mojih godina. Danas je Helga ponosna majka dvije uspješnih kćeri. Ima ispunjene dane. Brigu za 93-godišnju majku, šetnje s privrženom kućnom ljubimicom Larom i druženja s prijateljima kao i kolegicama iz spikerskog kvinteta. Kaže da je trebalo vremena da shvati da je slobodna. Ja imam ispunjen dan. Jako mi je drago da nisam više u tako velikom stresu. Osjetila sam kad sam otišla u mirovinu, s jedne strane da mi je silno falio posao, a s druge strane sam bila zadovoljna da sam otišla jer sam... malo sam i čeznula za tim opuštanjem. Naime, mnogi ljudi pričaju istu priču. Kad se otvore i kad su spremni priznati, veći dio moj života je prošao u jednom grču. I nedavno je primarius Breitenfeld govorio o tim profesijama, govorio je naravno o glumcima, o pjevačima, o glazbenicima. Međutim, jedna rečenica me duboko pogodila kad je rekao da je neki leitmotiv, dakle jedno što je bio zajednički nazivnik svima, to je da svi pamte jednu zebnju zapravo i da svi pamte upravo taj grč
da su neprekidno zabrinuti, ali moram priznati da je dobar dio mog života prošao u grču, u jednoj svijesti da sam silno odgovorna za ono što govorim, kako nastupam u javnosti, a istovremeno je tu bila prisutna velika odgovornost za funkcioniranje obitelji. Bila sam logistička podrška mom suprugu koji je umro, sad već ima, bit će za koji dan, 14 godina, ali on je bio neurokirurg. Dakle, očekivalo se da će žena doma podmetnuti leđa da bi on mogao raditi svoj posao koji je zapravo neusporediv sa onim što ja radim. Iako je odgovornost svakako velika i s jedne i s druge strane. Ova današnja televizija sigurno ne bi bila to što jest da nije bilo generacije koja još jednako živi u sjećanju gledatelja. I mi smo, bez obzira što nismo bili savršeni daleko od toga, mi smo postigli jednu razinu profesionalnosti i mislim na taj način smo isto i poticali poštovanje, to ono o čemu stalno govorim. Poticali smo poštovanje u publici koja je znala cijeniti to što im prezentiramo i imali su povjerenja u to što kažemo, jel? Što se danas zapravo relativno rijetko događa. Mnogi žale zbog preranog odlaska naše Helge. Život je takav, ponekad veseo, ponekad tužan. A tako ga je i ona živjela i hrabro prolazila kroz sve životne mjene. A svoju dobrotu i optimizam nesebično dijelila s drugima. Zato ćemo je se sa smješkom na licu sjećati i sada kada smo tužni. Nastavljamo emisiju s prilogom o novim vijestima u 17 sati na prvom programu Hrvatske televizije. Ana Zadro.